Stara Pazova i odbojkaški klub Jedinstvo biće domaćin završnice juniorskog prvenstva Srbije u odbojci 21., 22. i 23. maja. Odbojkaški klub Jedinstvo dobilo je tehničku organizaciju predstojeće završnice prvenstva, a svemu tome doprineli su fantastični rezultati Jedinstva u posljednjih par godina. Pogotovo veliki napori koji se ulažu u rad sa mlađim kategorijama. Rezultati koje Jedinstvo postiže u nekoliko zadnjih godina je upravo odraz rada, pre svega sa mlađim kategorijama, a onda i odraz sistema koji Jedinstvo sprovodi u radu sa svim selekcijama. Tako da jeste postala opština Stara Pazova i grad Stara Pazova prepoznatljivo po odbojci što se sporta tiče normalno. I mi ćemo se truditi da i dalje nastavimo tu tradiciju i da pokušavamo da podižemo nivo odbojke u Staroj Pazovi na još veći nivo. Na turniru trenutno je prijavljeno 9 ekipa, međutim u završnici postoji mogućnost da bude i 12. Ono što svakako daje poseban značaj sportu na lokalu jeste da će se takmičiti dva kluba iz opštine Stara Pazova. Pored pomenutog Jedinstva, na završnici prvenstva Srbije učestvovaće i omladinac iz Novih Banovaca. Teku pripreme za to predstojeće juniorsko prvenstvo koje se igra u Staroj Pazovi. Mi realno veće ambicije gajimo prema tom kadetskom prvenstvu koji se igra odmah posle juniorskog. Faktički juniorsko prvenstvo nam je priprema za to neko kadetsko prvenstvo jer su naše devojke u ekipi dve godine mlađe od generacije koje su izlazno juniorsko. Sve oči uprete su ka juniorkama Jedinstva koje imaju ulogu glavnog favorita za osvajanje juniorskog prvenstva Srbije. Ove godine su takvi uslovi, to je situacija inače zbog COVID-a drugačija, pretpostavljam, to jest neće vjerovatno biti prisustvo publike, bit će u nekom smanjenom broju, tako da nećemo imati pomoć publike ili ujedno neki preveliki pritisak sa te strane. Ne vjerujem da devojke imaju neki pritisak u svojim glavama jer godinama su ranije, kao što sam pomenuo, prikazivali određeni kvalitet i uspevale da pobedi kao mlađe na tim takmičenjima. Ove godine imaju veliko iskustvo igranja Super lige. Cijela naša ekipa koja je juniorska je takmičila se ove godine u Super ligi i vjerujem da će uspjeti da opravdaju tu ulogu favorita. Prvenstvo Srbije igraće se u dvije hale u Staroj Pazovi. U hali u ulici Branka Radičevića, gdje Jedinstvo inače igra svoje superligaške utakmice, i u hali Park. Utakmice za treće mjesto i finale bit će odigrane 23. maja u hali u ulici Branka Radičevića.